danas obilježavamo 8. maj, odnosno dan oslobođenja grada Zagreba. Taj dan istovremeno i dan kada je pao ustaški poredak i fašizam u Zagrebu, pa je za ovaj grad, mislim da, puno bitniji nego što bilo koji drugi dan u njegovoj povijesti, koji bi mogli možda nazvati i danom grada. Bitno je obilježiti ovaj dan kao prvo da bi održali tradiciju antifašizma, a kao drugo da bismo se borili protiv povijesnog revizionizma koji se sve više događa. Nema neke potvrde zašto je Kries. Kries je nastao kao dio tradicije iz 80-ih godina, a mi smo je nastavili koristiti kao jednu zanimljivu tradiciju. A jedino što ovo mjesto zapravo je bitno je to da je to mjesto na kojem su zapravo ovoga brigade ušle u Zagreb. Fašizam je jedna od jedinih ideologija koja je baš užasno štetna po definiciji, koja je inherentno temeljena na ubojstvo i etničko čišćenje i dominaciju. I to mi ne smatramo kao normalni ljudi, da je to nešto ljudski, niti normalno, niti moralno, niti prihvatljivo. Pa takvu pobjedu protiv fašizma se mora apsolutno slaviti vječno. Dakle, antifašistička borba je zapravo početak ove današnje borbe, borbe protiv homofobije, borbe za prava žena, borbe za prava radnika.